Pratite vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili dan za nama. Danas u Leskovcu nastavljena sednica Gradske skupštine. Sednica Skupštine opštine Lebane odložena do daljeg. U opštini Bojnik 26 lica dobilo danas ugovore o izvođenju javnih radova. Nastavljena sednica Gradske skupštine u Leskovcu. Odbornici su razmatrali tromesečni izveštaj o praćenju rada javnih i javnokomunalnih preduzeća kroz analizu rada i mišljenja, a također i ustanova kulture i odeljenja gradske uprave i zdravstvenih ustanova. Pred odbornicima se našao finansijski izveštaj javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja za 2019. godinu, kao i analiza rada i mišljenje o radu za isti period, a raspravljano je i o odluci o dobiti istog preduzeća. Odbornici su usvojili i izveštaj o radu i poslovanju javnog preduzeća Vodovod Leskovac za 2019. godinu, kao i analizu rada za isti period. Usvojen je i izveštaj o radu javnokomunalnog preduzeća Komunalac Leskovac analizom rada za isti period, kao i odluku o raspodeli dobiti istog preduzeća. Odbornici su se pozitivno izjasnili i o izveštaju o radu sa analizom rada i poslovanja javnokomunalnog preduzeća Toplana Leskovac, o izveštaju o radu sa analizom rada javnokomunalnog preduzeća Grdelica, kao i o izveštaju o radu javnog preduzeća za stambene usluge Dom Leskovac. Razmatran je i izveštaj o radu sa analizom rada i poslovanja javnog preduzeća Pijaca Leskovac. Nakon toga prešlo se i na usvajanje izveštaja o radu za prošlu godinu sa analizom rada i programom poslovanja ustanova kulture i zdravstvenih ustanova sa teritorije grada Leskovca. Sednica Skupštine opštine Lebane odložena danas. Na početku sednice, koja je bila zakazana za danas u 10 časova, odbornici su usvojili zapisnik sa prethodne. Članovima lokalnog parlamenta podeljene su odborničke legitimacije. Sednica Skupštine opštine Lebane odložena je do daljeg, a kako je rekao predsjednik Skupštine Boban Pejić, odbornici će o novom datumu zasedanja biti obavešteni u zakonskom roku. U opštini Bojnik 26 lica danas je dobilo ugovore o izvođenju javnih radova. Ova nezaposlena lica će biti radno angažovana u 4 bojnička preduzeća i ustanove. Kako istakao predsjednik opštine Nebojša Nenadović, to su ustanova kulture gde će biti angažovano 7 osoba, za što je izdvojeno 782 hiljade dinara. U javnom preduzeću Vodosnabdevanje radit će 5 lica, a u tu svrhu izdvojeno je 559 hiljade dinara. U turističkoj organizaciji opštine biće angažovano 6 osoba uz izdvojenu sumu od 670 hiljada dinara, i u Bojničkom domu zdravlja biće angažovano 8 osoba, u šta je uloženo 894 hiljade dinara. Nenadović je ponovio da je opština Bojnik uspela da kroz 3 programa, i to samozapošljavanje, stručnu praksu i javne radove, izdvoji u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja 5 miliona iz svog budžeta, a isto toliku sumu dala je i Nacionalna služba zapošljavanja. Na ovaj način u radni proces uključeno je oko 55 osoba, čime je sa jedne strane smanjena nezaposlenost na teritoriji Bojnika, a sa druge onemogućen odliv mladih sa ovog područja. Plan lokalnog zapošljavanja, lokalni akcioni plan, kako mi to zovemo ovde kod nas u Bojniku, je za 2020. godinu predložio 3 mere, što smo mi na Skupštinu normalno prihvatili i potpisali ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, i programi su sljedeći. Imamo, znači, otvaranje novih radnih mesta, samo zapošljavanje takozvano, u iznosu od 5 miliona dinara ili 20 lica po 250 hiljada dinara. Zatim imamo pripravnike, ukupno njih 9 angažovano je. Jedan je imao problema oko angažovanja, ali za nedelju dana biće i to rešeno, tako da će i on krenuti za koji dan da obavlja tu svoju stručnu praksu. To je 9 lica i sada imamo, znači, 26 njih, što je ukupno 55 lica koje su angažovana, odnosno skinuta sa Zavoda za zapošljavanje.
Šta znači sve ovo za ta lica? Dobijaju šansu da otpočnu i biznis i da se uključu u proces rada? Pa vidite, što se tiče ljudi koji otvaraju svoja preduzeća, to je izazov i borba na tržištu, da pokušaju da li mogu da opstanu u ovako teškim uslovima, jer oni imaju ovde zagarantovan taj minimum od godinu dana što treba da obave da odrade taj posao. Zatim ove pripravnike da osposobimo za ono za što su se školovali. To smo iskoristili kada smo u vreme korone zaposlili 9 medicinskih sestara i 3 lekara, da nismo imali baš te programe i obavljene stručne prakse, oni ne bi dobili posao za stalno, jer ne bi bili u struku angažovani kako treba. Evo danas koristimo i tu priliku da kažem to su zadnji dani, zadnje šanse, jer do 15. decembra, tačnije do 14. decembra trajeće ovi javni radovi i do tada treba da se iskoriste ta sva budžetska sredstva zbog pražnjena, zbog kraja godine, finansijskog plana i tako dalje i tako dalje. Sa merama aktivne politike zapošljavanja opština Bojnik kao društveno odgovorna samouprava nastavit će i u narednom periodu. Sanitarna i komunalna inspekcija vršile su kontrole na području Jablaničkog okruga, glasi saopštenje koje smo danas dobili. U protekla dva dana, tačnije 9. i 10. septembra ove godine, zajedničkom ciljanom vanrednom kontrolom sanitarne inspekcije odseka za sanitarni nadzor Leskovac i komunalne policije grada Leskovca, koja sprovodi poštovanje mera propisanih uredbom o merama za sprečavanje i suzbijanje zaraznih bolesti COVID-19 Vlade Republike Srbije, izvršeno je 12 kontrola. Tom prilikom podnete su 4 prekršajne prijave nadziranim subjektima za nepoštovanje protiv epidemijskih mera. Pojačani nadzori ugostiteljskih objekata u okviru zajedničkih kontrola nastavit će se i tokom narednih dana. Radovi na rehabilitaciji puta Leskovac-Donje Stopanje ulaze u završnu fazu. Privode se kraju radovi na rehabilitaciji kolovoza opštinskog puta 15 Leskovac-Donje Stopanje u dužini od 500 metara, za koje je grad Leskovac izdvojio 6 miliona dinara. Aleksandra Stojanović, PR gradonačelnika Leskovca, je tom prilikom istakla da je razvijena moderna i kvalitetna saobraćajna infrastruktura, osnov razvoja i ostalih segmenata važnih za funkcionisanje lokalne zajednice. Stojanovićeva je govorila o ulaganjima grada Leskovca i javnog preduzeća Urbanizam iz gradnja tokom 2020. godine. Ukupnom sumom od 23 miliona dinara završena je rekonstrukcija saobraćajnice u Predejanu, ulice 22. divizije u naselju Ančiki, Podgoričke i ulice Branka Radičevića, kao i ugradnja grebanog asfalta na ulicama širom Leskovca i okoline. Pri kraju su i radovi na izgradnji obilaznice oko Svetovilijskog groblja, vredni 22,8 miliona dinara. Izgrađena je kanalizaciona mreža i asfaltiranje kolovoz, ostali su još neki mali radovi na bankinama i na izradi ograde kod potpornog zida. Povod našeg današnjeg okupljanja na ovoj lokaciji su radovi na rehabilitaciji opštinskog puta 15 od Leskovca ka Donjem Stopanju, vredni 6 miliona dinara, a detalje o samoj rehabilitaciji će vam nešto kasnije reći direktor preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić. Svesni da je razvoj saobraćajne infrastrukture jedan od glavnih preduslova razvoja celokupne zajednice, grad Leskovac će u narednom periodu nastaviti sa ulaganjem u ovu značajnu oblast. Direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić je govorio o tehničkim detaljima procesa rehabilitacije puta. U toku su završni radovi na rehabilitaciji kolovoza opštinskog puta od Leskovca ka Donjem Stopanju, odnosno na rehabilitaciji dela kolovoza u dužini od preko 500 metara. Predmet projekta je kolovoz u dužini preko 1700 metara, ali kroz ugovor rešit ćemo preko 500 metara širine 5 metara. Izvođač radova je AB Kop iz Vlasotinca. Radovi se izvode po zakonu o putevima, a projektom je predviđeno ojačanje kolovozne konstrukcije, odnosno nadogradnja i ugradnja bankina, odnosno uređenje bankina. Ono što je urađeno, bankine su pripremljene, urađen je taj noseći, odnosno stoj od BNS 20
2, odnosno izravnavajući stoj, i danas se završava ugradnja završnog stoja od asfalt betona AB11. Na taj način završit ćemo i, odnosno, rehabilitovat ćemo deo kolovoza od Leskovca ka Donjem Stopanju. U pitanju je uređenje 500 metara ovog opštinskog puta širine 5 metara. Odabreni izvođač radova je AB Kop, a bankine su pripremljene i uskoro će biti postavljene dok se trenutno ugrađuje završni asfaltni sloj. U toku naredne nedelje očekuje nas provera i remont sistema za uzbunjivanje na teritoriji grada Leskovca. Sektor za civilnu zaštitu grada Leskovca obaveštava javnost da će se u toku naredne nedelje vršiti provera i remont sistema javnog uzbunjivanja, i to u periodu od 12 do 14 časova, što znači da će se u pojedinim delovima grada čuti sirene za javno uzbunjivanje. Provera i remont se vrše u cilju poboljšanja sistema javnog uzbunjivanja. Mole se svi sugrađani za razumevanje. Trajanje zvučnog signala neće biti duže od 30 sekundi. Prema posljednjim podacima, na teritoriji Jablaničkog okruga zabeležena su 2 pozitivna slučaja obolelih od virusa COVID-19. U posljednje 24 sata stiglo je 47 rezultata, od čega za grad Leskovac 27, iz laboratorije Vatreno oko Niš 2 rezultata su sa pozitivnim nalazom na COVID-19. Jedno lice sa teritorije opštine Vlasotince i jedno sa teritorije grada Leskovca. Struktura 1 penzioner i 1 dete. Isplata posebne novčane naknade vršit će se u ponedeljak, kažu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će se u ponedeljak 14. septembra ove godine izvršiti isplata posebne novčane naknade za avgust 2020. godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Saopštenjem za javnost oglasio se Gradski odbor Srpskog pokreta Dveri u Leskovcu. Saopštenjem za javnost oglašavamo se jer osjećamo potrebu da damo odgovor gradonačelniku na njegov stav da je lagano umiranje grada sa kojim smo suočeni normalna stvar, i ujedno ga pozivamo na duel ili okrugli sto na kome bi svako izneo svoje argumente. Način na koji gradonačelnik Cvetanović osporava neosporivu činjenicu da je grad Leskovac grad koji se lagano gasi samo potvrđuje istinu, ali i pokazuje nemoć aktuelne vlasti u stalno prisutnu dozu cinizma. Objašnjenje da danas ljudi imaju mnogo više mogućnosti i uslova da putuju, pa je to jedan od razloga smanjenja broja stanovnika, se može slobodno nazvati i bezobraznim. Kako se navodi u saopštenju za javnost, ove političke stranke mladi odlaze i ne vraćaju se. Odlaze kada stignu do fakulteta, jer u gradu koji živi svoje novo zlatno doba imaju sužene mogućnosti za dalje školovanje. Kada završe škole, ne žele da se vraćaju i služe jednom sistemu ucene i podaništva. Ne žele da budu ponizni, slepo izvršavaju stranačka naređenja, da obilaze rođake i prijatelje i mole za sigurne glasove. Ne žele da rade za minimalac, ne žele da budu ucenjeni, navodi se između ostalog u saopštenju za javnost Srpskog pokreta Dveri u Leskovcu. Na kraju vesti da se još jednom podsjetimo na događaje koji su obeležili današnji dan. Danas u Leskovcu nastavljena sednica Gradske skupštine. Sednica Skupštine opštine Lebane odložena do daljeg. U opštini Bojnik 26 lica dobilo danas ugovore o izvođenju javnih radova. Pratili ste vesti televizije 4S, ostanite i dalje uz naš program.